Dobar dan svima. Evo, kako sam i obećao, htio bih da se ponekad odmaknemo od svakodnevnih tema, jer svakodnevno pričanje o ovim temama što nas okružuju umara kako vas, tako i mene. A onda ako to zareda, ponekad to postane kontraproduktivno. Pa tako, htio bih s vama podijeliti nekako svoje iskustva koja će, nadam se, biti afirmativna, koja će nekome ko je trenutno u sličnoj situaciji sada u kako sam ja bio nekada, na kojeg će to potaknuti na promjenu, kojeg će to potaknuti da ustane iz blata, kojeg će to potaknuti na sve ono dobro što će kroz tu promjenu i kroz taj korak kasnije u životu snaći i pričekati. Dakle, ono što bih htio reći, da trenutak promjene nisu bitne ni godine, nije bitan ni trenutak, nije bitno ni koliko ste duboko u glibu. Jedino što trebate željeti promjenu i Bog će vam poslati pomoć ako vi niste sami sposobni se ustati iz blata. Meni je poslao 100 puta. Kad god nisam imao snage, samo sam to u srcu snažno želio i dobio sam pomoć koja mi je došla, pružila mi ruku, podigla me iz blata, postavila na noge. Ili već neku drugu pomoć koja mi je trebala u životu, ili neko ustajanje koje sam trebao odraditi, a nisam to mogao napraviti sam. Čemu me boks naučio u životu? Dakle, u najgorem trenutku svoje najgore fizičke, najmanje fizičke aktivnosti i u trenutku kad mi je tijelo bilo najviše fizički izmasakrirano od nezdravog života i svega što s tim ide, da ne sad ne nabrajam, znate vi vjerojatno sve o čemu ja pričam i o na što mislim, ja sam odlučio promijeniti svoj život i odlučio sam da to više ne ide tako. Počeo se stvarno loše osjećati i trebao mi neki sport da mi da snagu da nastavim dalje. Snažno sam to želio, nisam mogao sam iskoračiti i sam otići u nekom smjeru, nisam znao kud ni da idem. Ali mi je Bog poslao mog dragog prijatelja koji nas je odveo prvo na crossfit, a onda smo iz crossfita otišli na fitbox, koji u biti nije bio nikakav fitbox, nego su bili stvarni klasični profesionalni boksački trenizi na koje sam došao kako kondikcioni, tako i oni na sparinzima, na koji sam došao sa svoje 42 godine u najgorem trenutku svoga života, sa nikad slabim tijelom i svime ostalime što to prati. Čemu me boks naučio? Boks me naučio tome da mi je fokus mora biti stalno u sadašnjem trenutku. Čak je to bolje rečeno nego na onom što radim trenutno, kako bi to radio 100% kvalitetno. Ukoliko u boksu ti uđeš u sparing i ti nisi fokusiran na 100% na sadašnji trenutak tog sparinga, dobit ćeš po nosu, po bradi, po vilici i po svim ostalim dijelovima tijela. I kad te počne boliti, onda shvatiš da jednostavno moraš biti fokusiran na sadašnji trenutak, odnosno na ono u sparingu što će ti donesti obranu i eventualni napad. Dakle, ne samo da smo sparirali žestoko, ali ne ono da bi se ozlijedili, nego smo učili boks kroz sparinge i nego smo i imali abnormalno teške kondicione treninge i kružne treninge snage, što nije floskula, nego je to stvarno bilo tako. Dakle, imao sam 42 godine, krenuo sam u to. Nisam znao da ću tu završiti. Naučio sam boksat. Hvala treneru koji me tome naučio. I prijatelju dragom koji me na to odveo. Naučio sam se suočiti sa svojim strahovima. Naučio sam se nositi sa svojom ljutnjom, bijesom i mržnjom, sve kroz boks. I nisam to odmah uopće shvaćao, nego sam to shvatio tek godinama nakon toga. Cijeli život, i to je najveći problem velike većine ljudi,
je to što ne vladaju svojim fokusom, što njihovim fokusom vladaju svi ostali, kogod to bio umjesto njih samih. Još gore od toga je što oni to ne shvaćaju i ne razumiju i ne vide da je to njihova najveća opasnost po njih same. Beskreno sam zahvalan kako Bogu, tako i boksu što me naučio prvo i prvenstveno držati fokus 100% u sadašnjem trenutku na onome što trenutno činiš. Nije da sam ja to htio naučiti, nego jednostavno kroz tu bol, kad ne bi bio fokusiran, kad bi ja mislio o svojim problemima ili o nekoj prošlosti, dobio bi po nosu. Kad dobijete 20 puta po nosu, onda vam to nije neka fora, nego počnete mijenjati način shvaćanja sadašnjeg trenutka, odnosno način shvaćanja tog sparinga, odnosno postajete fokusirani na te vježbe i na taj sparing kako bi mogli adekvatno naučiti ono što trebate naučiti i adekvatno obaviti taj dan vam zadatak. Još što sam naučio kroz boks, odnosno što sam boksom dobio, dobio sam jako veliku povećanu razinu samopouzdanja. Znači, vi ne možete proći kroz takvu školu, kroz takve treninge, kroz takve sparinge ukoliko imate nisko samopouzdanje, ali opet ćete dobiti po nosu. Jer nećete ni zaći u sparing, bit ćete preplašeni, bit ćete nesigurni u sebe, a samim tim bit ćete potencijalna meta za nekog, nazovi pod navodnicima, protivnika koji s vama s one strane je bolji, isti ili lošiji od vas. S niskim samopouzdanjem isprepleten je i strah. Naravno, kad anulirate jedno, anulirate i drugo. I najzgodnije i najsmiješnije od toga svega, velim, što sam ja to sve radio nesvjesno, nisam ja išao tamo da bi ja naučio te stvari o fokusu, da bi se ja suočio sa strahovima, da bi ja znao kontrolirati, vladati svojom ljutnjom, bijesom i mržnjom, nego sam se samo htio fizički bolje osjećati. S boksačkim trenizima, da kažem, prestao sam i pušiti nakon 37 godina aktivnog pušenja, koje nisam bio ono pasionirani, kak bi ne pasionirani, nego nisam bio pušač, ono koji je pušio pol kutije kutiju, ja sam pušio od kutije do tri, pogotovo u drugom dijelu svog pušačkog staža. Znači, jednostavno su ti trenizi bili toliko žestoki da meni cigareta nije padala na pamet, jednostavno zgadila mi se i nisam mogao uopće konzumirati. Ovo naravno nije poziv da vi kroz boks rješavate nekakve svoje situacije, ali bi svakom preporučio barem vreću, jer vreća je najbolji antistres lijek koji postoji na svijetu i koji je ikad izmišljen. Pogotovo za bijes, ljutnju i mržnju, koji su jedni od najvećih dugo nagomilana ljutnja, prerasta u mržnju i kad vam je to emocionalna blokada u tijelu, to vam može stvoriti jako velike zdravstvene probleme. Zato je dobro kvalitetno izbaciti, a to se više nego dobro radi na vreći. Naravno, ne mora to biti vaš put, vaš put može biti i nešto drugo, ali ovim videom vam želim reći da za promjenu vašega života na bolje morate iskontrolirati i vladati svojim fokusom, morate se suočiti sa svojim strahovima i morate proraditi svoje emocije, odnosno osloboditi dugo nagomilane, potisnute emocije koje vam stvaraju tegobe svih vrsta, kako u fizičkom spektru, tako i u materijalnom svijetu, odnosno u fizičkoj realnosti i u fizičkom tijelu. I nikad nije kasno za to. Znači, nemojte da vas blokiraju godine, da vas blokira trenutna situacija. Morate samo biti otvoreni, morate to duboko u svom srcu htjeti i dobit ćete od Boga pomoć i vodstvo kako ćete to najbolje za vas
napraviti, odnosno Bog će vam trasirati put kojim vi trebate krenuti da bi te svoje želje za promjenom i za ustajanjem ostvarili. Eto, toliko od mene za danas, lijepo se pozdravljam, čujemo se, vidimo, Bog.